Gospod se svojim grehom i padom u raju udaljio od Boga i praroditelji Adam i Eva su kroz svoje neposlušanje u svet uneli greh i smrt, jer ono jedino što je obećavalo čoveku večni život jeste zajednica sa Bogom. Čovek kao stvoreno biće jeste po prirodi smrtan, ali u zajednici sa Bogom ono što je bilo naznačeno čoveku da živi večno, bilo je ostvarivo jedino u zajednici sa Bogom. Prekinuvši tu zajednicu, taj odnos ljubavi sa Bogom, praroditelji Adam i Eva uneli su u ovaj svet greh i smrt. Upravo zbog toga u svet dolazi naš spasitelj, Gospod Isus Hristos, Sin Boži i spasitelj sveta, zato što nijedan čovek, niti anđeo, nije mogao čoveka da izbavi iz tog vrtloga smrti u kome se čovek nalazio. Zato je bilo potrebno da dođe sam Sin Boži i spasitelj da primi obličje čoveka, obličje sluge, kako kaže sveti apostol Pavle, i Gospod postaje jedan od nas. Uzima celu našu prirodu, celu ljudsku prirodu. Gospod nije bio samo privid čoveka, nego bio pravi čovek sa telom i dušom i svim onim svojstvima koja ima ljudska, čovečanska priroda, sve uzevši na sebe osim greha. I Gospod, dakle, dolazi krajnje smireno u ovaj svet, rodivši se u pećini, u jaslama. Iako su ga Izraeljci očekivali da će doći kao car zemaljski, tako su očekivali obećanog Mesiju i spasitelja, ali se on rađa kao običan čovek u pećini, u jaslama i odrasta u porodici Josifa pravednoga koji je bio stolar. Dakle, u običnoj jednoj prosečnoj porodici Gospod odrasta, pokazavši time krajnje smirenje. I ceo život njegov ovde na zemlji sa nama jeste primer krajnjeg njegovog smirenja. Sve što je Gospod činio, činio je sa ljubavlju, smireno, dajući svojim postupcima, svojim rečima, svojim delima primer kakvi treba da budu i njegovi učenici i svi sledbenici od postanja sveta, odnosno od njegovog dolaska pa sve do sada, dokle god je sveta i veka. I mi kao učenici Hristovi, kao hrišćani, treba da se ugledamo na Gospoda našega spasitelja, na njegove svete učenike i sve svete koji su postali sveti zato što su bili Hristovi, jer su primili Hrista u sebe. Kao što kaže sveti apostol Pavle, ne živim više ja, nego živi u meni Hristos. Zato se ugledajte na mene, može da kaže sveti apostol Pavle, jer je on ceo svoj život, celoga sebe, celo svoje biće prineo Gospodu Hristu i u njemu je živeo sam Gospod Isus Hristos kao što je živeo i u svima svetima svojim i živi i u nama, draga braćo i sestri, i u nama obitava Duhom Svetim je prisutan kada se pričešćujemo, tada se sjedinjujemo sa našim Gospodom i Spasiteljem. Uvek u pravoslavnoj crkvi nakon velikog gospodnjeg praznika narednoga dana slavimo onoga koji je aktivni svetitelja svetoga koji je učestvovao u tom događaju gospodnjega praznika. Tako je današnji dan posvećen prestoj djevi Bogorodici, majici Božjoj koja je rodila Gospoda i spasitelja našega Isusa Hrista. Ona se našla jedina dostojna u rodu ljudskome. Kada se navršilo vreme da u svet dođe spasitelj, Gospod je izabrao nju da bude majka Božija. Ali Gospod ništa ne čini na silu. Gospod je nas stvorio kao slobodna bića, pa tako i on preko arhangela Gavrila koji blagovesti presto djevi Bogorodici traži zapravo njenu saglasnost da ona bude majka Božija. A vidimo šta ona odgovara. Evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvoje. Dakle, ona slobodno pristaje, iako ni sama u tom strahu i trepetu kada je se javio anđeo,
pretpostavljam da nije znala ni da li se nalazi na nebu ili na zemlji, ali je bila toliko svesna i hrabro odgovorila na anđelski pozdrav, na anđelski poziv, rekavši: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj, Gospode. I ona postaje majka spasitelja našega Isusa Hrista, blagodaću Duha Svetoga, u njoj se začinje spasitelj koji se, čije smo rođenje proslavljali juče i proslavljat ćemo ga ovih narednih dana sve do praznika Bogojavljenja, odnosno Krstovdana uoči Bogojavljenja. I ovaj sveti hram je upravo posvećen rođenju Gospoda i spasitelja našega Isusa Hrista, ali je praksa u pravoslavnoj crkvi da hramovi koji se slave velike gospodnje praznike svoju slavu proslavljaju narednog dana, zato što cela crkva proslavlja gospodnje praznika, da bi se slava hrama trebala dakle proslaviti narednog dana. Tako i mi činimo, danas smo uzneli ovaj kolač u slavu Božiju i u čast njegovog praznika rođenja Gospoda i spasitelja našega, i eto liturgijski proslavili slavu ovoga svetoga hrama. Neka je svima vama, draga braći i sestre, srećan današnji praznik, neka vas Bogomladenac Hristos svojom blagodaću oseni i neka vam daruje izobilje svakoga dobra vama i vašim porodicama.